أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين محمد صلى الله عليه وسلم kao naš poslanik, kao poslanik ovoga umeta i uzor svima nama u našim životima je pune 23 godine koliko je trajala njegova poslanička misija maksimalno radio na izvršenju povjerenog zadatka. Koristio je svaki moment, svaki sat, svaki minut i svaku priliku da nekome nešto prenese, objasni ili praktično pokaže. Riječju i djelom objasnio i pokazao kako se primjenjuje sve ono što je sadržano u Kur'anu. Uzvišeni Allah Đelešanu se obraća svome robu i poslaniku Muhammedu s.a.v. pod imenom poslanstva, naređujući mu da kazuje i dostavi sve ono sa čime ga je poslao Allah Đelešanu. A poslanik s.a.v. je svoga gospodara poslušao i na najpotpuniji način to izvršio. Buhari u poglavlju o komentaru ovog ajeta navodi i predaju od Aiše radijallahu anha koja kaže: ko ti kaže da je Muhammed a.s. sakrio nešto od onoga što mu je Allah Đelešanu objavio, taj laže. Jer gospodar, neka je slavljen i uzvišen, kaže: estaid billah, ja ejuhar rasulu bellig ma unzile ilayki min rabbik, o poslaniće, kazuj ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga. Također oni prenose od Aiše radijallahu anha da je rekla da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sakrio nešto iz Kur'ana, sakrio bi ovaj ajet u prijevodu značenja: u sebi si skrivao ono što će Allah objelodaniti i ljudi si se bojao, a preče je da se Allaha bojiš. Muslim prenosi od Džabira ibn Abdullaha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj svojoj hudbi kazao: ljudi, vi ćete biti pitani za mene, pa šta ćete odgovoriti? Ljudi su odgovorili: svjedoći ćemo da si dostavio i ispunio ono sa čime si poslan i da si to savjesno izvršio. Počeo je dizati svoj prst prema nebu i okretati ga prema njima govoreći: Allahu moj, jesam li dostavio? Dalje uzvišeni Allah Đelešanu u ovom ajeti kerimu kaže: va illem tefal fema bellagte risalete, ako ne učiniš to što ti se objavljuje, onda nisi dostavio svoju poslanicu. Znači, ako ljudima ne dostaviš i ne saopćiš ono sa čime sam te poslao, tada nisi dostavio moju poslanicu. A poznato je šta proizilazi iz toga kad bi se tako desilo. Dalje uzvišeni Allah Đelešanu kaže: Wallahu ya'asimuke minan nas, Allah će te štititi od ljudi, to jest i dostavi moju poslanicu, a ja ću te čuvati od ljudi, pomoći ću te i podržati protiv neprijatelja i dati ti pobjedu nad njima, pa ne strahuj i ne žalosti se, jer niko od njih nikako ti zlo neće moći nanijeti. Prenosi imam Ahmed od El-đušemija radi Allah anhu da je rekao: i doveden je, kaže, neki čovjek vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je rečeno: ovaj je želio, kaže, da te ubije. A vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: nisi nikoga prepao, i da si želio to, Allah ti to ne bi omogućio. Dalje Allah šanu kaže u ajeti kerimu: inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah zaista neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. To jest, ti dostavi objavu, dostavi poslanicu, a Allah je onaj koji upući onoga koga hoće, a ostavlja u zabludi onoga koga hoće. Zato i ti u svom životu govori dobro, pozivaj ljude u svoju vjeru, islam, ali neka znaš da Allah Đelešanu upući onoga koga hoće, a u zabludi ostavlja onoga koga hoće. Da nam se Allah smiluje u ovom mubarek Ramazanu i da nas uvede u lijepi džennet. Amin. Ja rabbel alemin.